Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o jednom ratnom filmu koji je sniman 1943. godine, dakle u vreme ratnog vihora, u režiji Louisa Kinga. No, pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Film nosi naziv Chetniks – The Fighting Guerrillas, što u prevodu znači Četnici – Borbena gerila. I to je bio američki film koji je, kao što smo rekli, snimljen 1943. godine. Napravljen je za vreme Drugog svetskog rata u propagandne svrhe, odnosno trebao je američkoj i svetskoj publici pokazati kako se u tada okupiranoj Jugoslaviji bori protiv sila osovine. I to upravo, dakle, gerilci, ljudi sa tog podneblja, koji su se odupirali mnogo većoj sili. Pukovnika Dražu Mihajlovića je glumio Filip Dor. Film je u američkim bioskopima doživio veliki uspeh, ali je relativno brzo povučen iz distribucije, dakle negde 1943. godine. U samoj Jugoslaviji prvi put je prikazan početkom 80-ih godina u okviru filmske TV emisije 3, 2, 1, kreni. Nadam se da vam je bila zanimljiva ova kratka crtica iz istorije Drugog svjetskog rata. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!